Tradicionalna manifestacija Dani vlade Miloševića svečano je otvorena u Banja Luci, ali skromnije nego ranijih godina uz učešće samo domaćih izvođača. Manifestaciju je otvorio Dejan Janković, koji je na klaviru izveo kompoziciju vlade Miloševića balada, a dodijeljene su i nagrade najboljim studentima studijskog programa muzičke umjetnosti. Sa Akademije umjetnosti naglašavaju da su uprkos pandemiji nastojali da održe kontinuitet i da i ove godine slave djelo velikog umjetnika. Manifestacija ima svoju tradiciju od 2000. godine, izuzetno je značajna kako za Akademiju umjetnosti, tako i za Muzikološko društvo Republike Srpske. Značajno nam je prije svega da održimo taj kontinuitet uopšte u nastupu naših umjetnika, odnosno profesora studijskog programa muzičke umjetnosti, jer znamo svi u kakvoj se trenutno situaciji nalazimo, a i kontinuitet u nekom naučnom istraživačkom radu koji prati održavanje ove manifestacije. Iz Ministarstva prosvjete i kulture ističu da su se organizatori potrudili da i ove godine u vrijeme pandemije virusa korona održe jednu od najznačajnijih manifestacija u oblasti muzičke umjetnosti u Republici Srpskoj. Jer, kako samo ime kaže, njome odajemo počast i baštinimo djela našeg velikana vlade Miloševića. Upravo iz toga razloga organizatori su se ove godine potrudili da ne prekidaju ovaj kontinuitet i da 20. po redu jubilarnu manifestaciju ipak održe u nešto skromnijim uslovima. Ali ono što je posebno značajno jeste da su Dani vlade Miloševića manifestacija koja istovremeno čuva naše nematerijalno kulturno nasljeđe, ali i daje mu na važnosti, značaju i vrijednosti. Dani vlade Miloševića tradicionalno se održavaju 2002. godine. Ove godine manifestacija je trebalo da bude održana u maju, ali zbog pandemije odgođena je za decembar.